Učenici osnovne škole Vodnjan iz ovog hrvatskog grada obišli su u toku današnjeg dana osnovnu školu Stojan Novaković i tom prilikom prisustvovali radionicama na časovima istorije, geografije, biologije i hemije. Nama je zadovoljstvo da imamo ovakve goste. Oni su tu kod nas danas, imat ćemo radionice sa našom decom na času biologije, geografije, hemije i istorije. I u toku dana organizovali smo i sportsko druženje sa njima i imat će jedan kratak obilazak Blaca, upoznaće se sa našom kulturom i sa našom tradicijom. Jako lijepo, jako smo ugošćeni smo, ne fali nam ptičje mlijeka što se kod nas kaže. Bili smo na kopaoniku, skijali smo, djeca su naučila skijat, jednostavno prekrasno, šta god da za nas naprave, preljepo. Po obilasku osnovne škole Stojan Novaković obišli su i proizvodni pogon Mlekare Lazar u Blacu i sportsku halu Čika Duško Jovanović, gdje su imali sportske aktivnosti.